Prateći svoje strateške pravce razvoja i postavljene ciljeve, logistička kompanija Transfera odlučila je da sedište svoje firme iz Beograda prebaci u Nove Banovce. Tako je u toku izgradnja prvog logističkog centra, kao i šireg projekta stvaranja Transfera logističkog parka. Predsednik opštine Stara Pazova, Đorđe Radinović, obišao je objekat kompanije i tom prilikom izjavio da je veoma ponosan na to što velika kompanija poput ove seli sedište u Nove Banovce, čime se dokazuje koliko je opština Stara Pazova povoljno poslovno okruženje. Mi se hvalimo stranim kompanijama, ali zaista je velika sreća i domaće uspešne kompanije da dolaze na našu teritoriju, pogotovo kompanija koja potpuno svoje poslovanje seli u Nove Banovce na teritoriji opštine Stara Pazova iz Beograda i zaista smo na to ponosni i radujemo se, evo, za nekih mjesec, dva dana će početi ova firma da radi i veliki broj naših građana se već javlja poslodavcima ovdje Transferi za posao, tako da bit će i dosta zaposlenja i veliki objekat, veliki interes opštine. Površina prvog logističkog centra biće 30.000 metara kvadratnih. Kompanija trenutno broji preko 20 kancelarija širom Srbije, zapošljava 250 radnika, a u Banovcima je u planu zapošljavanje još 100 njih. Najveći razlog preseljenja firme u Nove Banovce upravo je lokacija, kao i činjenica da je staropazovačka opština okrenuta privredi, ističe direktor kompanije. Ova lokacija je u industrijskoj zoni Novi Banovci, koja se nalazi na opštini Stara Pazova. Po našem nekom mišljenju, kad smo istraživali lokaciju, je logistički jedna od najboljih lokacija u celoj državi Srbije. Lokacija najbitnija plus toga što je ovdje postoji industrijska zona i plus što je opština Stara Pazova izuzetno okrenuta privredi i na opštini Stara Pazova se nalazi veliki broj privrednih subjekata i opština Stara Pazova ima veliko razumijevanje za privredu. Radovi na izgradnji započeti su u junu 2021. godine, dok je svečano otvaranje planirano sredinom marta ove godine.